U opštini Ražanj nalazi se licencirano udruženje negovateljica Sunčev zrak. One svakodnevno obilaze svoje korisnike, kojih je ukupno 84. U ovom vanrednom stanju potvrdila se potpuna opravdanost organizovanja udruženja Sunčev zrak. U periodu od 31. marta do danas izvršen je volonterski obilazak još 284 lica na teritoriji opštine Ražanj. Uz odgovorno rukovođenje stručnog radnika udruženja Aleksandre Đokić, inače diplomiranog defektologa, korisnici pomoći u kući hvale negovateljice i njihovo svakodnevno angažovanje, jer su im one u ovim teškim vremenima najveći prijatelji. Inače, udruženje Sunčev zrak iz Ražnja radi od 2015. godine i bavi se uslugom pomoći u kući, a od decembra 2018. godine udruženje poseduje licencu za pružanje usluga pomoći u kući izdatu od nadležnog ministarstva. U udruženju trenutno radi stručni saradnik Aleksandra Đokić, diplomirani defektolog sa 14 negovateljica koje pokrivaju 84 korisnika iz 19 mesnih zajednica opštine Ražanj, rekao nam je koordinator štaba za vanredne situacije Dragiša Jovanović. Za televiziju Laser, Dušan Stevanović.